Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله فمعناه نسمى بوشي دو 126 آية تلتاكو إذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. I kada Ibrahim zamoli gospodar moj učini ovo mjesto sigurnim boravištem i snabdi plodovima stanovnike njegove, one između njih koji budu vjerovali u Allaha i sudnji dan, on je rekao i onoga koji ne bude vjerovao, da ću mu da određeno vrijeme uživa, pa ću ga onda prisiliti da u patnju nesnosno uđe, a užasno je to boravište. Ili užasan je to završetak. Ovdje je Ibrahim a.s. dobio, pa kaže gospodar učini ovo mjesto, to jeste Meku, učini to mjesto sigurnim boravištem za ljude. Pa je dobio Ibrahim a.s. za sebe i za svoje potomke koji su dolazili nakon njega. Dobio je znači da Meka bude sigurno mjesto i da ih uzvišeni Allah opskrbi. Pa se kaže u predajama koje nisu potvrđene od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, nego se navode kao tefsir spomenuto da je uzvišeni Allah naredio Džibrilu, pa je uzeo Taif koji je tad bio u Šamu. Mjesto Taif je bilo u Šamu, pa ga je prenio iz Šama, došao u Meku sa njim, tavafio oko Kabe sa njim, 7 krugova, pa ga onda spustio na mjesto gdje je danas Taif. I zato je dobio ime Taif. Taif je od Tafe je Tufu. Znači, tavafite oko, neko je tavafio oko Kabe. Pa je time uzvišeni Allah učinio Taif blagoslovljenim i ono što je u njemu od plodova, isto tako, znači, tu okolinu, pa je opskrbio, znači, ljude na osnovu dove Ibrahima, alejhisselam. Ovako spominje Imam el-Kurtubi, ovo spominje Imam el-Semani, u svome tefsiru Imam el-Begavi i drugi. Nije potvrđeno to lancima prenosilaca da je tako bilo, međutim, spominje se. Pa te priče koje je došle kao tefsir, mi niti ih potvrđujemo, niti ih negiramo, jer dosta tih priča je došlo od Israilijata, niti ih potvrđujemo, niti ih negiramo, nego ih spominjemo, a ne gradimo na njima nikakve propise. Ne grade se, znači, posebni propisi na tome da li je Taif prenešen iz Šama ili nije prenešen, to je znači ovaj pitanje koje nije direktno vezano za ni akaidske ni fikske znači propise. I o tome ćemo o plodovima i opskrbama posebno govoriti sura Ibrahim. Jer je to tamo spomenuto posebno, pa ćemo tamo govoriti znači na tom mjestu biiznillahi ta'ala, a to će biti u 9. tomu. A mi smo tek u drugom. Dobro. Je li Meka od uvijek harem? Je li Meka od uvijek zaštićena zona, sveta zona? Ili je Meka postala zaštićena onoga momenta kada Ibrahim a.s. dovio? Razilaženje među islamskim učinjacima. Razilaze se od kada je Meka zaštićena zona, od kada je harem. Kada ima, znači, posebne propise, ali tako, koji se tiču samo harema. Pa jedan dio učenjaka kažu, ne, Meka je od uvijek harem. Od uvijek je Meka harem. I kažu,
ono što je prisutno od dokaza Allahovih na tom mjestu i počasti tog mjesta, kažu, to je dovoljno kao dokaz da je Meka harem od uvijek. I kažu isto tako da je poznato od davnih vremena da pas ne bi nasrnuo na lovinu u Meki, u haremu, u zaštićenoj zoni. Samo dok iziđu van, odmah je juri. Ali dok uđe u zaštićenu zonu, i on se umiri. Tako kažu da je to bilo, znači, od uvijek, i da je, da su čak i životinje poznavale na neki način jeli, hurmet harema. A kažu Ibrahim a.s. kada je dobio za Meku, on je dobio da je uzvišeni Allah učini, znači, sigurnom od razbojništva, da nema u njoj suše, da nema u njoj ničega što bi moglo ometati normalan život, i da opskrbi, znači, ljude, odnosno stanovnike, različitim plodovima. To je jedno mišljenje kod islamskih učinjaka. Kažu, Meka je od uvijek harem. Druga skupina učinjaka kažu, ne, Meka je bila, kao i druga mjesta, nezaštićena zona, potom je postala zaštićenom zonom dovom Ibrahima alejhiselam. Kao što je postala Medina zaštićena zona, a tako. Imamo medinski, mekanski harem, tako. Mekanski nema razilaženja, a da li je Medina harem? Oko toga postoje blaga razilaženja. Džumhur uleme, apsolutna većina, je da i Medina je harem, što je ispravno mišljenje. Jasni hadis to potvrđuju. Učenjaci koji kažu da je Meka od uvijek harem, oni to dokazuju hadisom Ibn Abasa, u kome kaže da je poslanik, sam sam rekao, na dan oslobođenja Meke, kaže, ovo mjesto Allah ga je učinio svetim na dan kada je stvorio nebesa i zemlju. Na dan kada je stvorio nebesa i zemlju, učinio je ovo mjesto svetim, pa je ono, kaže, sveto Allahovom odredbom do sudnjega dana. Nije nikome dozvoljeno da se u njemu bori, niti je meni to bilo dozvoljeno, osim jedan kratki dio u jednom danu, jedno vrijeme, jedan period u danu, i nakon toga ponovo se, znači, propis vratio na prvobitno stanje, to je da je zabranjeno borba u njemu, pa je, kaže, ovo mjesto sveto i ostaje tako do sudnjega dana, nije dozvoljeno čupati njegov trnje u njemu, nije dozvoljeno čupati trnje i nije dozvoljeno razgoniti lovinu u njemu, i nije dozvoljeno uzimati nešto što nađeš, osim da to vratiš njegovom vlasniku. Sve što nađeš, znači, u Meki, to moraš vratiti njegovom vlasniku. A ako ga nađeš, znači, uzimaš ga s nijetom da ga vratiš. Pa ako ga ti ne vratiš, vraćaju ga tvoji potomci. Ostaje, znači, vrijednost koja se ne smije koristiti, nego se mora tražiti vlasnik ili nasljednici vlasnika, bilo koga. A ako nemaš snage za to, što nije ni malo jednostavno, onda ga ostavi gdje jest. Vidio si izgubljenu stvar, ostavi je, vratit će se onaj koji tuda prolazi, on će sjetiti gdje je bio, šta je bio, i vraća za to uzme. Ili eventualno da to čovjek odloži tamo u ovaj, ima posebna institucija sada za izgubljene stvari, gdje se mogu odložiti. Inšallah, htjela da bi time skinu obavezu sa sebe. Jer kogod izgubi nešto prvo gdje ide, šta? Ide tamo na šalter, se javi, ili tako, i da opiše ono što je izgubio. Pa se jako puno puta nađu, znači, izgubljene stvari. Pa je to jedan od načina, znači, da se riješi, šta? Problem, odnosno pitanje izgubljene stvari u Meki, ali to čovjek ne smije uzeti da zadrži sebi. Nađeš nešto na baš čarši, šta si našao, slobodno stavi u džep. I oglašavaš godinu dana da si našao vrijednost određenu, dok se neko ne javi. Ako ti se niko ne javi, možeš koristiti. U Meki ne možeš koristiti. Moraš, znači, to vratiti njenom vlasniku. I kaže, neće se, ovo je sad bilo nešto pojašnjenje, ovo nije hadis, u redu. Gdje se kaže, i nađena stvar se ne koristi, osim da se vrati vlasniku. I potom se kaže, i neće se čupati trava,
Mekanska. Pa je Abbas rekao illa izhir, osim, kaže, izhir Allahov poslanče. A izhir je mirisna žvuka. Kaže, ona treba nama u našim kućama i treba našim kućima koriste. Pa je rekao poslanik, osim, kaže, izhir. Osim izhira. Pa je ovo od muafakatu Abbas. Sjeća da smo govorili o muafakatu Omar. A gdje se pododilo mišljenje Abasa s onim što je uzvišen Allah tio. Sa šerijatom, sa din islamom. Kao što je Omer, spominjali smo Omer, ili tako? I spominjali smo, ili tako, da je... To mi je jedan učenjak napisao posebnu knjigu. Koji? Sujuti. On Sujuti napisao, to mi je posebno. A spominjao je u Tarihu Kulefa, spominjao je ovaj, skupinu tamo, ovaj primjera gdje je Omer, znači, ovaj kazao shodno onome što je, znači, što odgovara din islamu. Ovdje je to rekao Abbas radijallahu ta'ala. U Muslimovom sahihu ima predanje od Abdullaha ibn Zejda ibn Asima radijallahu anhu da je poslanik, sa osam rekao, Allah je učinio Meku svetom, ili kaže, Ibrahim je dovio Meki da bude sveta, a ja dovim Medini kao što je dovio Ibrahim Meki. I dovio je za Sa i Mud. Znači, mjerne jedinice koje je bilo u to vrijeme poznate, dovio je poslanik Al-Srme za Medinu. Duplo više nego što je Ibrahim Al-Islam dovio za Meku. Ovi kažu učenjaci, evo dokaza, da je Ibrahim Al-Islam dovio i da je od tada Meka svet. A imam Ibn Atije, Elendelusi, u svome tefsiru, koji zove Al-Muharrarul Wajiz, skraćen tefsir, u 16. ovaj što, skraćen. Kaže, nema razilaženja, nema kontradiktornosti među ovim, kaže, hadisima. Allah je Meku učinio svetom kada je stvorio nebesa i zemlju. A potom je došao Ibrahim a.s. pa je obnovio taj propis. Taj propis je onda obnovljen. Tako da je u osnovi Meka onoga momenta kada je uzvišen Allah stvorio, kako je došao hadisu poslanika. Jer hadis pojašnjava, znači ovdje, hadis ovdje pojašnjava tako direktno. Pa ispravnije mišljenje učenjaka koji kažu da je to, znači, odmah bilo, jel, u vrijeme stvaranja nebesa i zemlje. Warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. I obskrbi stanovnike njegove plodovima one od njih koji budu vjerovali, koji budu vjerovali u Allaha i u sudnji dan. Kaže autor ovdje, el imanu tasdik. Kaže, iman je tasdik, potvrda. Ovo što autor spomenuo, ovo je tačno, ali samo s jezičkog aspekta posmatramo. Jer definicija u imana u šarijetu je šira od jezičkog značenja. Pa je ovdje bilo preče spomenuti terminološko značenje šarijetsko imana nego puko jezičko. Jer najgora skupina murđija kaže da je dovoljno da vjeruješ srcem, čak ne moraš nikad ni jezikom izgovoriti. Pa je iman potvrda da jezička. U jezičkom značinu. Ali u šarijetu je iman, znači, nešto šire od toga. Pa je to dijelo srca, govor jezika i dijelo udova. Dijelo srca, govor jezika i, znači, dijelo udova. Povećava se činjenjem dobrih dijela, smanjuje se nepokornošću. Znači, iman raste i opada. O jezidu Allahun ladine, tede u huda. Allah onima koji su na uputi, povećava uputu. A kaže drugom majetu, o jezdade ladine amenu imana. I da se poveća iman onima koji vjeruju. Pa, znači, jasni dokazi ukazuju da se iman povećava i da se smanjuje i da nije, znači, fiksan. Imam el-Begavi kaže, složi su ashabi i tabiini da
I drugi učenjaci, kaže Ehlu Sunneta, da je iman sastavljen od dijela i od riječi i od akide. Dijela da radiš, riječi da izgovoriš, riječi teuhida. I akide, misli se na ono što je šta u čovjekovom srcu, to je čvrsto ubjeđenje u ono što je rečeno. I to spominje malo Šafi, spominje taj konsensus i drugi, brojni drugi učenjaci. I prenosi se od Ibn Abbasa, došlo je da se idemo u Džubeira i od Muhammeda ibn Kab al-Kurazija, da su kazali, ovo je sad o sljedeći Ibn Abbasa, kaže da je Ibrahim a.s. dobio samo vjernicima. Men amene min billahi wa yawmil akhir. Oni koji budu vjerovali u Allaha i u sudnji dan. Njima je dobio za obskrbu. Zato što je znao da će u njegovom potomstvu biti oni koji neće vjerovati. Pa je dobio, znači, samo vjernicima. Pa ga je uzvišen Allah obavijestio onda da će obskrbiti nevjernike. Da će obskrbiti nevjernike i da će i onda nakon toga kazniti. Kullen numiddu ha'ula wa ha'ula min ata'i rabbik. Mi dajemo i jednima i drugima darove gospodara tvoga. I jedni i drugi koriste Allahove blagodati. Bili vjernici ili bili nevjernici. I kaže uzvišeni Allah azza wa džel, wa umemun senumeti'uhum. I kaže, bit će naroda kojima ćemo dati da uživaju. A nakon toga će bolnu patnju osjetiti. Nakon toga će bolnu patnju osjetiti. Kaže Ishak, da je Ibrahim a.s. znao zbog riječi uzvišenog Allaha la yanalu ahdi zalimin, a moje obećanje neće obuhvatiti nevjernike, kaže, znao je da će biti u njegovom potomstvu šta? Nevjernika. Da će biti nevjernika, pa je zato dobio samo vjernicima. Kada je Ibrahim a.s. rekao Allahu dragi, rabbi džal hada beleden, amin. Kaže, učini ovo mjesto sigurni. Rekao je beleden, bez određenog člana. A u suri Ibrahim kaže Rabbi džal hazel belede amina. Učini ovo mjesto sa određenim članom. Jedan put spomene bez određenog člana, a drugi put s određenim članom. Bez određenog člana je spomenuo prvi put kada je dobio, kada nije bilo Mekke. Pa spominje nešto što je nepoznanica još uvijek. Pa dolazi bez određenog člana, jer određeni član kad ima nečemu pripisan, onda se tačno zna na šta se odnosi. A ne možeš staviti određeni član na nešto što ne postoji. Došao u dolinu, ostavio svoju porodicu, gdje nema ništa, ništa se ne sije, ništa ne rađa, i ostavio je tu. Ne možeš staviti određeni član, jer tu nema beleda, nema mjesta, nema grada. Nema sela, nema ništa. A nakon toga, kada su došli tu, pa pleme koje je bilo tu, znači, koje se nastanilo, pa nakon toga ljudi prolazili, nastanjivali se nakon što je voda tu bila prisutna, e onda dovi nakon toga učini ovo mjesto sa određenim članom, znači da već postoji šta? Postoji jedan grad, je li na tom mjestu gdje je ostavio svoju porodicu. Ibrahim a.s. je ovdje napravio jedan kijas, jednu analogiju. Kaže uzvišeni Allah, la je nalu ahdi zalimin. Moje obećanje neće obuhvatiti šta? Nevjernike. Šta je obećanje? Spominjali smo. Različita su mišljenja po pitanju obećanja. Jel u redu? Ibrahim a.s. je to. Na to je analogno tome dobio za riz. Neće obuhvat nevjernike, onda nemoj ni obskrbiti Allah, gospodar moj. Pa je dobio samo obskrbi šta? Vjernike. Pa uzvišen je Allah mu je popravio tu analogiju, kaže i one koji ne vjeruju. Obskrbit će i jedne i druge. A onaj komu je nepokoran ne može biti, imati ovaj, ne mogu obuhati ugovor. Bilo da je to imamet, bilo da je to ovaj, šta god od značenja koja smo spominjali, ali će biti, pored toga će biti, jeli, bit će obskrbljen. Biće obskrbljen. Kaže uzvišeni Allah azza wa džel dalje,
Ovdje kada je spomenuto, vidite, iđal hada l-belede aminen warzuk ehlehu. Učini ovo mjesto da bude sigurno i opskrbi njegovu porodicu. Da bude sigurno i opskrbi njegove stanovnike. Prvo je dobio za sigurnost, a onda za opskrbu. Zato što ti opskrba nema nikakve vrijednosti bez sigurnosti. Ako nisi u miru, ako ne živiš u miru, ako si konstantno u strahu, ne možeš ni jesti, ni piti, ni spavati, ni pričati, ni na šta se koncentrisati, ništa. Ti si stalo, znači, u jednom halu, u mukama i u tegobama i ne koriste ti nikakve blagodati. Jel u redu? Zato što se strahu. A možeš uživati, iako nemaš ništa u siromaštvu, ali si šta? U miru. Možeš leći u vlad i spavati i ne bojiš da zasebi za svoju porodicu. Pa je zato dobio prvo za šta? Za sigurnost. I ta sigurnost je od najvećih razloga koji uništavi ljudsku vjeru. Kad čovjek nema sigurnosti, ne može ni klanjati, ni postiti, ni ibadet činiti. On jeste iskren u određenoj mjeri u svojoj dobi koju čini. Međutim, čovjek je stalno pod pritiskom. Pa je ovdje dobio prvo za sigurnost, potom za opskrbu. Oni koji vjeruju u Allaha i u sudnji dan, pa je ovdje ukazao, znači, da je vjerovanje u sudnji dan temeljni, znači, šta? Elementarni dio islamske akide. I zato ovaj riječ koji izgovaraju mnogi ljudi, a to je na našim podeljima rašireno, nažalost, da se kaže ko se otuda vratio, to je nedaća da ne može biti veća. I za to niko opravdanja nema. Ne može čovjek imati opravdanja da kaže, a ko se otuda vratio, kaže, ne znam, nisam vidio nikoga ko se je vratio. To nije vidio ni poslanik, sa osnovim, ni ashabi, to niko na zemlji nije vidio nekoga ko se otuda vratio. Znači, ne treba niko u to vjerovati. Allah hoće to da ti vjeruješ ono što ne vidiš, da vjeruješ u gajb. A to, ko se otuda vratio, to su riječi. Ne da će, ako misliš ko se otuda vratio, da hoćeš kazati da se niko ne vrati, to je tačno. Ali bojim se da ljudi koji to izgovaraju govore s ciljem sumnje, pričajem. I zato je običnom svijetu, kada se govori o ahiretu, dovoljno je pričati samo površno, osnovne stvari, bez detalja, bez detaljisanja. Pričajmo o detaljima na sudnjem danu, džennetu i džehennemu, može biti to put da ti kaže, a dobro, vratio pa i to ispričao. Kažem, ima obračun, ima vaganje dijela, dobri idu u džennet, loši idu u džehennem, čovjek će biti nagrađen za dobra dijela, bit će, kaže, za loša dijela, a osnovne stvari vezane za sudnji dan, njemu je to dovoljno, njemu više ne treba. Ako mu više pričaš, zašto, kažem, ako ta bojazan postoji, onda je bolje to njemu ne spominjati neke detalje za koje on neće biti pitan na sudnjem danu. Jel u redu? Jer imate detalje koji će biti na sudnjem danu, koji čovjek kada nikad ne bi znao i ušao u džennet, neće biti odgovoran za njim. Da ima posebno mjesto u koje će biti bačeni ljudi koji čine posebno gdje. Da će ljudi koji koriste kamatu ili koji čine nemoral biti kažnjeni na poseban način kako je poslanik sam vidio na Isra'i Mi'rađu. Da umre i da to ne zna od običnih ljudi, to mu neće štetiti. Te detalje. On vjeruje u osnovu čega? Ahireta i sudnjega dana. To možeš znati ti ili onaj ko voli nauku, ko voli čitati i tako dalje. Ali detalje, detaljisanja koja mogu kod čovjeka izazvati kontraefekat, bolje mu ih ne spominjati. Neka sazrije pa mu i onda spomeni. Dobro. Isto tako nema nikakve veze između čovjekovog života dunjalučkog i onoga što ga čeka na ahiretu. U smislu da sudimo čovjeku zato što je ovdje na dunjalu u mukama i tegobama, da mu sudimo i da kažemo ovaj će kod Allaha sigurno imati loše mjesto. Ili ako ovdje uživa, da na osnovu toga sudi, to nikakve veze nema. Taj pravilnik ne vrijedi ni u kom slučaju. Taj pravilnik ne vrijedi.
Pa mogu vjernici biti iskušani, a nevjernici uživati, ili obratno, vjernici uživati, a nevjernici biti iskušani, može jedno i drugo, to pravilnik nije nikakav, pravilnik je, znači, vezan koliko se čovjek drži, znači, Allahov puta i koliko se drži din Islama i ne možemo time što čovjek jedan ima dunjalog, smatra da uzvišen je Allah zadovoljan sa njim. Jer to što on ima, to kod Allaha ne vrijedi ni koliko krilo mušice. Taman imao, taman bila država u tvojim rukama, taman mogao uzimati, niko te ne pita koliko uzimaš. To kod Allaha ništa ne vrijedi, to nikakvo značenje nema. Jedna riječ, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, su kod Allaha vrijedi od svega toga što ti imaš. Tako da je sve po takvi. Pa se ne vraća ništa na to što čovjek ima na ovdje na dunjalu. Pa Ibrahim alejhiselam dovio za Meku. I blagodat te dove je vidna. Pogledajte plodovi, kada čovjek ode u Meku, kakve sve plodove može vidjeti u Meku. Ne može naći možda i na drugom mjestu. Nema čega ne. Kao što je poslanik, sam dovio za Medinu. Međutim, dovio je duplo više šta za Medinu nego što je Ibrahim alejhiselam dovio za Meku. I zato ko ode u Medinu i u Meku i uporedi ovako prirodu ljudi, lako će primijeti razliku. Meka i Medina nisu isti. Medina je nešto posebno. I neki su učenjaci to spominjali, kažu, zašto stanovnici Meke malo krući, tvrđi, a stanovnici Meke onako blaži. Kažu, stanovnici Meke se nalaze u blizini kamena, crni kamen. A stanovnici Medine se nalaze u blizini najboljeg Allahovog groba. Pa je svako uzeo malo od prirode, ako se imamo kazati svoga komšije. Pa stanovnici Meke, da tako, nije bilo blažeg i nježnijeg i uljudnijeg od Rasulullaha Salosa. Za razliku od stanovnika Meke, kažu da su malo uzeli te tvrdoće. Možda i zbog prirode, Meke, zbog konfiguracije terena i tako dalje. Ako je to ispravno što su kazali, uglavnom ima smisla. Ima smisla. Ali, naravno, nije došlo da je ništa došlo, je li od šerijatskih dokaza u vezi s tim konkretno. I ovom hadisu je, ovom ajetu je dokaz da čovjek ne može biti neovisan od ovi kogod da bi. Taman je poslanik bio. Taman je poslanik bio moralno činiti. Pa je onda svi oni koji su manje od poslanika ili na nižem stepenu, definitivno oni su preči do dobi. Potom uzvišeni Allah za ođele kaže o izdjerkao Ibrahimu kala ide min al bejti o Ismailu Rabbena te kabbel minna inneke ente semi ulami. I kada su Ibrahim i Ismail temelje hrama podizali, dobili su gospodaru naš primi od nas, ti si onaj koji sve čuješ i koji sve znaš. I kada je Ibrahim a.s. podizao temene hrama. Ovdje je došlo jerfeo. Refa je prošlo vrijeme, a jerfeo je sadašnje. Je li Ibrahim a.s. već podigao ili je podiže? Sada podiže. To je završeno. Taj proces, to što je bilo je završeno. Ali je došlo ovdje u prezentu, u sadašnjem vremenu, kao da ti to gledaš. Dok ti govori Kur'an, uzvišeni Allah dok govori, a ti čitaš o Kur'anu, dok piše i kada Ibrahim sad dok podiže, kao da ti to svojim očima vidiš da on to radi sada. Pa si ubjeđeniji nego u nešto što je šta bilo i prošlo. Jer to čovjek ne sumnja. Međutim, tako je došlo, u takvoj formi je došao ajet, kao da ti to sada gledaš ispred sebe, kako to Ibrahim a.s. podiže temene hrama. Kaže se ovdje el kawaid min el bejt. Temele hrama. U arapskom jeziku ne treba ništa da se govori u nekakvoj dugoj formi ako se može kazati u kratkoj. Ovdje je došlo el kawaid min el bejt. Pa je došla riječ dizao je temele od hrama. Zašto nije rečeno وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ كَوَاعِدَ الْبَيْتِ وَإِسْمَعِيلُ Tako se moglo kazati, bez ikakvih problema. Nego se kaže el kawaid min el bejt. Pa je riječ kawaid došla s određenim članom
I još je dodano od harama. Pa je tu produženje. Imamo četiri slova dodatna za kojima nema potrebe. A to arapski jezik tako ne prihvata. Naravno, dok je tako spomenuto, ima mudrost tome. Nije spomenuto tek tako. Pa je ovdje riječu, dok je dizao temelje, došli su temelji s određenim članom. Što ukazuje da ti temelji šta već postoje. Znaju se ti. Jer ne možeš odrediti nešto što ne postoji. Ne možeš staviti na njega određeni član ako to ne postoji. Dok je određeni član došao, tačno se zna na šta se šta misli. Znači, postojalo je nešto tu već ranije. I to je dokaz učenjacima koji kažu da nije Ibrahim a.s. prvi koji je šta napravio, nego da je to neko radio ranije, o čemu ćemo govoriti. Neki učenjaci kažu, dok je podizao temelje, kažu zidove, ispravno je kod učenjaka, poznato je da se misli na temene, ono što je u zemlji, da je to podizao, da je tu, znači, bilo nekakvi ostaci koji su, znači, bili poznati. Ali su bili, jeli, pohabani ili već je to bilo zbog dugog vremena koje je prošlo. Naravno, islamski učenjaci razilaze ko je prvi ko je gradio Kjavu. Neki kažu da su to učenja, da su to bili meleki. Kaže Džafer ibn Muhammed. Džafer ibn Muhammed, ibn Ali, ibn Husein, ibn Ali, ibn Abi Talib. On je Džafir Muhammed, on je imam kušija, šesti imam. Tako ga smatra. Kaže da je čuo svoga oca, Ebu Džafara, Muhammed ibn Alija, Junus Sejid ibn Alija, da je rekao, kaže, upitan je, kaže babo, o gradnji Kabe. Pa je rekao, kaže, rekao uzvišeni Allah melekima inni ja'ilun fil ardi khalif. Kaže, ja ću učiniti na zemlji namjesnika. Pa su oni malo pobunili, ka, ne pobunili, nego, jeli, ovaj, bilo mi je to nejasno, kažu, zar ćeš učiniti na zemlji onoga koji će krv prolivati, ali tako, o čemu smo govorili? Pa se uzvišeni Allah, kaže, na njih naljutio. Naljutio se na njih, pa su htjeli da udovolje svome gospodaru, da se odluti, pa su uzeli i zbili se i tavafili oko Arša. Pa uzvišeni Allah im rekao, kaže, idite, kaže, na zemlju i napravite na zemlji jednu kuću oko koje će Benu Adem tavafiti kao što ste vi tavafili oko Arša, pa ću se ja, kaže, odljutiti ako se naljutim na njih i oprostit ću im kao što sam vam oprostio. Pa su onda kada je sišli meleki napravili šta? Na zemlji napravili Kjavu. To je jedno od mišljenja koje se spominje, kažemo, nema za to od poslanika, znao sam ništa, u protivnom ostaje, znači, puka, jeli, mišljenje. I spominje Abdurrezak od Ibn Džuređa, od Ataja, od Ibn Musejiba, da su kazali da je uzvišen Allah rekao Ademu, kada je spustio ga na zemlju, kaže napravi na zemlju kuću i pribjegavaj toj kući šta, kao što meleki pribjegavaju oko moga prijestolja. Pa kaže Alta i ljudi smatraju, kaže da je napravljena Kjaba, tada da je napravio Kjabu od pet brda, jedno je iz Egipta, drugo je iz današnje Turske, ovo je Džudi, ili tako, gdje je doplovila lađa, Nuh a.s. Jel kako se tvrdi da je ovaj Turzeita je danas u Palestini. I ima skupina, znači da su temelji bili od Hira, sve su to znači mišljenja koja su došla i koja se prenose, nema ništa, kažemo, od poslanika, sa osvrame, o tome. Kaže Ibn Abbas, kada je Adem a.s. spušta na zemlju, naređeno je da napravi Kjabu, a kaže, pa mu rečeno, spominje me kod Kjabe kao što meleki spominju mene kod moga prijestolja. I onda je spomenuo čudnu priču nakon toga autor, koja ima čudan kontekst. I negdje se prenosi u predajama da je Adem a.s. kada je spušten, da je sa njim spušten šator, pa da je bio veličine Kjabe i da je spušten na to mjesto, pa da je Adem a.s. tavafio oko šatora i njegovi potomci koji su bili tu da svi tavafili oko šatora. Dok nije došlo vrijeme, a neki kažu učinjali da je to bilo Kjaba da je spuštena sa njim. Pa da je tavafio, pa kad je bilo vrijeme potopa, Allah je to digao, pa je dignuta ona gore na nebo, pa je to sad Bejtul Mamur koji je nebeska Kjaba, koji je na nebo. Znači, mišljenja koja se navode, jeli, od islamskih učenjaka.
Ono što je potvrđeno definitivno Kur'anom jeste znači da je to učinio Ibrahim a.s. da je gradio Kaabu. Zabilježio je Al-Hakim Tirmizi od Ibn Abasa da je rekao, kaže, konji su bile divlje životinje. Divljač, kao što je vuk. Pa kada je uzvišen je Allah zađer naredio Ibrahimu i Ismailu da grade Kaabu, rekao je, kaže, sagradite mi Kaabu, ja ću vas nagraditi jednom velikom riznicom. Pa sagradili, pa je naredio ovaj Ismailu da izađe u Ežijad, jedno pregrađe Mekke, dio Mekke. I kaže, pozovi, a on ne zna ni šta je nagrada, kako da pozove, pa ga je uzvišeni Allah nadahnuo da zna pozvati. Kaže, pa se svi konji odazvali, pa su došli tad, pa je on pripitomio. I kaže, zato vi danas imate konje, znači pitome, a nisu nekada bili šta. Pitomi, to je bila njima nagrada zbog toga što su sagradili, jeli, Kaabu. Neki kažu da je prvi koji je sagradio Kaabu bio je Šis. Šis, mi kažemo Šis, jel? Šis, to je, Šis je jedan od sinova Adem a.s. Jer kaže se da Adem a.s. nije umro dok nije vidio 400.000 svojih potoma. Ja to tačno, nije tačno, tako spominju u historiji, kod Ibn Kesira i kod drugih, da je imao 400.000 svojih potomaka, da je svojim očima vidio. Ako je živio izrazito dugo, ali za sve to znači nema vjerodostojnih dokaza. Šis je spominut u hadisu Ebu Zara, kod imama Ibn Hibban al-Bustija u Sahiju, ali taj hadis potpuno slab. Hadis je ništa. Tako da, ovaj, nema znači njegovog spomenu u vjerodostojnim predanjima. Nego, to se opet vraćamo na knjige istorije. A poznata je gradnja Kaabe od strane Kurejšija. I priča sa zmijom. Kada je zmija došla pored Kaabe i niko nije smio prići. Pa se došla Kurejšija i kažu, gospodaru, mi želimo da srušimo Kaabu, da je napravimo još ljepšo. A ne može niko prići od zmije, toliko je velika da niko nije smio prići. Pa su došli blizu Mekama i dobili svi zajedno. I to je zabilježeno u historiji, to bilježe autori koji govore o Ahbaru Mekke, o vijestima Mekke i onome što se dešavalo u Mekke od davnih vremena. Pa je došao, kaže, ptica došla veća od orla i zabila svoje kanđe u njenom glavu, njen vrat, ako ćemo paziti, tako. I digla zmiju i odnijela je negdje daleko, pa su onda oni srušili Kaabu i napravili lepšu. U svakom slučaju, znači, to je ono što spominje, znači, u historiji. Pa su je digli, bila je visoka 20 podlaktica. 20 podlaktica. Koliko je to? 10 metara. Toliko je bila, znači, visoka. Kaže se da je to bilo 5 godina prije poslanstva. I da je poslanik učestvovao u gradnji Kaabe, da je nosio sa njima kamen. Pa su, onda došlo je, kako je došlo Zuhrijevo predanje, da se razišli ko će staviti crni kamen na njegovo mjesto. Jer taj ko postavi crni kamen, on je, da li tako, ostaje to za potomke, kaže se, ne diraj ga, taj je iz plemena onih koji su postavili crni kamen. Pa nisu se mogli dogovoriti, pa su kazali, ko prvi uđe na ova vrata, ili s ove strane koja nam prvi priđe, neka nam on presudi. Pa je došao poslanik sa osreme, pa je rekao, stavite to u jedno platno, kamen, i neka iz svakog plemena dođe po predvodnik, njihov odabranik, izabranik, muhtar, jedan iz njegovog plemena, i neka to zajedno. Pa je poslanik sa njima to svi dignuo zajedno i postavili na njegovo mjesto, tako da su svi bili, znači, bili svi zadovoljni tim postupkom. Pa je poslanik sa osreme prije svog poslanstva ukazao da je lider, da može okupiti ljude, da može ujediniti ljude, a da i neće šta? Razjedinjavati, razbijati. A to ako čovjek ne može, onaj ko ne može okupiti ljude i ko ne može ujediniti safove vjernika, on ne može biti njihov predvodnik i ne može ih predstavljati i ne može ovaj biti ni u kom kontekstu, znači odgovoran za njih. Jer on im samo više štetira nego što koristi. I vrata Kaabe su nekada davno bila su
ravna sa zemljom. I dok je bilo čak i pleme Džurhum tu sa Ismailom, ali sam u tom vremenu je bilo, bila su spuštena vrata. Ajša kaže, kako bilježi Muslim u svome sahihu, pitala sam poslanika, sa osrme, o hijđru. Hijđru. Onaj, kaže za hijđri Ismail, polukruži zid, koji je sastavni dio Kjabe. Pitala sam, kaže, Allah poslanić, kaže, je li to dio Kjabe? Kaže, jeste. To je dio Kjabe. Kaže, tvoj narod kada je gradio Kjabu, nije imao dovoljno metra, isi imao dovoljno para, pa su ostavili to nedograđeno. I zato, kada bi neko tavafio oko Kjabe i dođe do zida, sportiste, ne? I vidi on gužva tamo okolo, kaže, i on skoči na zid i prođe oko, pola kruga, on je skoro šta, i siđe. Taj, to ne vrijedi. Čak neki fakihi kažu, kad bi tavafio oko Kjabe i stavio ruku na zid i vukao je po zidu, ne vrijedi. Zato što nisi ti sav svojim tijelom tavafio šta? Jedan dio je tebi išao kroz Kjabu, kroz zid Kjabe. Znači čak i te detalje sitne koje može se desiti tako da neko iz radoznalosti, kao što imate ljudi koji tavafe, hoće da žene zaštite, da ne smije niko, znači, blizu prići njegove hanume. Ko je to njegova haruma, nešto mimo dunjavka, svega. A svako tu tavaf, jel tako, tu je kako, ti se pazi, čuvaj koliko možeš. Međutim, da se napravi krug i ljudi se uhvate, i tavaf je onda leđima okrenut prema Kjabi. A ovaj okrenut prsima prema Kjabi. Jedno i drugo neispravo. Ti kad tavafiš, Kjaba mora biti s tvoje lijeve strane. To je tavaf ispravan. A ne možeš biti leđima okrenuti tavafiš. Tavafiš znači leđima ili se okrenuti znači direktno prema Kjabi. To je sve neispravno. Pa kaže, je li hijđr od Kjabe, ili sastavni dio Kjabe? Kaže, jeste, tvoj narod nije imao, kaže, dovoljno para da to izgradi, pa su je ostali s te strane kako jeste. A kaže, šta je s vratima? Kaže, digli su, kaže, vrata da mogu spriječiti koga hoće. Znači, kome dozvole da uđe, ući će, kome ne dozvole, ne može, znači, ući u Kjabu. Kaže da tvoj narod nije skoro ušao u islam, kaže, ja bi, kaže, da to njihova srca neće usuti, kaže, ja bi ta vrata spustio da budu ravna sa zemljom. Ja bi ta vrata spustio da budu ravna sa zemljom. I došao od Abdullaha ibn Zubejra, da je rekao, pričala mi Ajša, da je poslanik, samo sam rekao, da tvoj narod, kaže, nije na novo primio islam, jer oskoro primio islam, kaže, ja bih, kaže, vrata Kjabe spustio do zemlje i učinio bi dvoje vrata, istočna i zapadna. I dodao bi još šest podlaktica od hijđra u Kjabu, u zidom, znači na zid, kako jeste u Kjabu. Kaže, Kurejšije nisu imali dovoljno imetka da završe Kjabu. Mogle su Kurejšije uzeti imetak koji nije halal. Kamatni imetak bi im svako dao da završe Kjabu. Ali nisu to htjeli. Pa je neispravno što se često dešava po zapadu. Nerijetko se dešava muslimanima općenito. Da kupe džamiju, naprave džamiju i time se posluže, tom prilikom se posluže kamatnim kreditom. Uz opravdanje da moraju nešto ostaviti svojim potomcima i radi Allaha se napravi džamiju. Lijepo. Nije ti odličan. Međutim, put do realizacije tog, te zamisli je neispravan. Jer uzvišeni Allah ne traži od tebe da mu se približiš nečim što je zabranio.
Pa je ovaj uzimanje kamatnog kredita radi džamije, radi Allahove kuće neispravno. Ti možeš iznajmiti prostoriju, u njoj možeš klanjati, obaviti džume, izvoditi sve svoje aktivnosti i nakon toga ostaje pitanje iznajmljivanja. A to je halal bez razilaženja među učenjacima. Dok uzimanje, znači, kamate u te svrhe je zabranjeno, uzvišen je Allah, tako nešto neće prihvatiti. I to se ne može računati dobrim djelom, ni u kom slučaju. Jer je pogrešan put, a sredstvo do halala mora biti isto tako halal. Sredstvo do halala mora biti halal. Dobro. Mi plaćamo džamiju, stalno plaćamo kiriju i na kraju opet nije naša džamija. Ostane opet nečije vlasništvo. To je čisto materijalni pogled. Šta dobijaš, šta gubiš. Prvi pogled treba da bude da sačuvaš svoju vjeru i da se držiš onoga što uzvišeni Allah naredio, on se zabranio. Da ne činiš ono što je zabranio. A to, hoćeš dobiti, hoćeš izgubiti, to apsolutno nije bitno. Čovjek za sve plaća. I doktor plati, i lekar platiš uslugu, i to je usluga. Kaže, ja sam bacio pare. Nisi bacio, ti si dobio uslugu. Može čovjek tako reći, autobusom se vozi do Bihaća i kaže, ja sam bacio pare. Nisi bacio, ti si dobio uslugu. Tako si vamo dobio uslugu, stanovao si. Bio si u džami, boravio si. Nisi bacio pare. To je usluga. A to što ne možeš imati sve zašto da plaćaš usluge. I avionom ideš, jel tako, putuješ pa ne možeš imati svoj vlastiti avion. Nego platiš, znači, uslugu. Pa plaćanje usluge nije problematično. Kada je Kjaba izgorila u vrijeme Ibn Zubejra, on je tada obnovio Kjabu. Ali prilikom obnavljanja Kjabe, on je, budući da je čuo da iše ovaj hadis, on je to postavio na temelje o kojima je poslanik sam pričao. Na način, znači da oblik izgled Kjabe bude onakav kako je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem govorio. Pa je napravio Kjabi dvoje vrata. Ulazna, znači izlazna vrata. On je sačekao hađije da dođu. Hađije da dođu iz različitih mjesta, onda je upitao šta mislite, šta da radim. Pa su imali različita mišljenja, Ibn Abbas je bio stava da treba popraviti samo ono što je izgorio. Da se ne ruši Kjaba, nego da ostane kako jeste, samo se renovira. A Ibn Zubejr je smatrao da treba je svu srušiti, iz početka je sagradio. Pa je popio se na Kjabu i počeo je rušiti. Neki su izišli na minu, govorili na minu, bojali se kazne Allahove. Spustila Allahova zabranj. Pa ako su vidjeli da se ništa ne dešava, onda se popenjali jedan po jedan na Kjabu i rušili je tako dok nisu došli do temelja. Jer je bila već sad, znači, izgorila, nije bila više, pitanje je koliko je više bila za upotrebe kao takva, jel? Pa je nakon toga dodao u 6 podlaktica o hijđr i kada je to čuo Abdul Melik, naljutio se. Kada je došao al-Hadžađ, kada je ubijen Abdullah ibn Zubeir, naljutio se Abdul Melik i kaže, mi nemamo ništa sa gluparijama koje čini ibn Zubeir. Kaže, vrati, kaže, ono što je dodao u prvobitno stanje kod hijđra, a kaže, što se tiče vrata, zatvori jedna vrata koja je on otvorio dodatna. Pa je došao do Melik i tavafio oko Kjabe nakon toga. Pa je rekao, kaže, nisam mogao pretpostaviti, kaže, da će Ibn Zubejr slagati na Ajšu, da je to čula poslanika, samo sam tako. Pa je tu bio Haris ibn Abdillah, kaže, o vladaru provjeri, kaže, ja sam čuo Ajšu, kaže, da je tako. Šta si, kaže, čuo? Kaže, čuo sam da je kazala, rekao je poslanik, ali sam da tvoj narod nije novu islamu, ja bi uradio tako, tako i tako.
Kaže da sam to znao prije nego što sam uradio, što sam uradio, kaže, ne bi dirao u građevinu koju je napravio do sve. Ostavio. Mogao je pitati, raspitati se. U Mekije je bilo, znači, ljudi koji su tabina, mnogo koji su čuli, mogao je raspitati se i u Mekije, u Medini, da potvrdi ispravnost toga ili negira. Međutim, bilo je što je bilo. I kada je htio Harun al-Rashid da vrati Kjabu u njen prvobitni izgled shodno opisima koji je došlo u hadisu, rekao je Imam Mali, kaže, vladar Utrovini, kaže, nemoj to raditi, kaže, ja se bojim, kaže, da Kjaba ne postane igračka u rukama, kaže, kraljeva i vladara, pa kako dolazi, mijenja i prepravlja kako želi. Ostavi je, kaže, kako jeste. I ostala je do današnjih dana kako jeste. I to je od fikha imama Malika, rahimehullah. Naravno, došlo je u hadisu kod Buhari i kod Muslima da će Kjabu srušiti Habešija Zu Esuajkajni, čovjek koji će imati dvije kratke podkoljenice. Tanke i kratke podkoljenice. Habešija. Doći i srušiti Kjabu kompletno. Došli su čak opisi da ima krive noge, ruke, čela i tako dalje. Njegovi opisi su došli, znači, u hadisu koji imao Muslima, a osnovna hadisa je kod Buhari u Sahihu. Kaže se poslanik, kaže u hadisu, kao da ga vidim kad svojom krampom udara, kaže, po Kjabi. Srušit će. Što ukazuje da će se nekada pod kraj Dunjaluka vratiti ponovo Africi, da nekakva snaga, tako. Jer ne može doći tek tako nespreman da dođe i da sruši Kjabu. Gdje su muslimani? Nego vjerojatno da će imati nekakvu snagu koju neće moći niko, jeli? Neće moći niko zaustaviti. Ibn Kesir kaže da će to biti poslije dolaska Jeđuđa i Međuđa. Pitanje je da li može se to precizirati, postoji mogućnost, ne mora značiti. U svakom slučaju, on će srušiti Kjabu. Mula Ali Al-Qari Al-Harawi, hanefijski učenjak koji je umro 1014. hidžreske godine, on ima dijelo koje je nazvao Al-Bayyinat fi bayani ba'd al-ayat. Na 30 stranica, mala je risala. I u njoj je govorio šta kada se Kjaba sruši, kako će se hađ obavljati. Kaže, obavljati se tavaf oko mjesta gdje je Kjaba. Kako jesu? Obavlja se oko mjesta, znači, gdje je Kjaba, kao kada je Ibrahim a.s. došao i šta? Ostavio je tako, pored temelja, što se zaključuje iz ajeta, svoju porodicu. Dobro, je li dozvolio nekome danas od nas da odvede svoju ženu, dijete na Mašić, negdje gore, Igman, i ostavi, kaže, Allah neće ostaviti svoje robove na cjedilu, i okrene se i dovi, Allahu dragi, ja sam nastanio moje potomke, na tom mjestu ti obskrb. Dozvolio. Naravno da nije. Dozvoljeno mu je ako mu to uzvišeni Allah naredi. A budući da objava je prekinuta, naredbe nema. Nema toga ništa. Iako ljudi danas tako čine. Oženi se, ostavi ženu, ode on gore negdje, hoda po zapadu, luta. Kaže ženi, strpi se, džennet je skup. Ostavi je bez kirije, bez para, bez ičega, osiguranja možda nema, zdravstveno. I ode on, hoda gore, a njoj kaže, šta ti se strpi? Kaže, Allah neće svoje robove ostaviti. Ne, ti se strpi gore, a njoj omogući ovdje da živi kako treba. I onda nam priča te priče. Jeste tačno uzvišen, ali neće ostaviti svoje robove. Ali tebe uzvišen, Allah zadužio da je izdržavaš. I to što se ostavio samo u stanu, u zatvorenom stanu, i ništa, nema šikli obaveza drugi prema njoj, to nije dovoljno. Pa se čovjek ne smije, znači, povesti da kaže se, podajte kako su živjeli poslanici, kakav je skroman. Jeste život bio skroman, ali ti moraš, znači, jedan minimum ima koji ti moraš obezbijeti svoje porodici, ako možeš. A ako ne možeš, uzvišen je Allah duži čovjeka mimo njegovih mogućnosti. U svakom slučaju, ome ajetu je pohvala Ibrahimu, alejhis salam,
u gradnju Kjabe, ovo je došlo kao pohvala, jer je gradio, znači, Kjabu. A ovo bi sve moglo biti kao pojašnjenje ajeta u kojoj uzvišeni Allah kaže u Egiptara Ibrahima rabbuhu bi kelimat. I kad je Allah Ibrahim, ali sam iskušao nekim zapovjedima. Od te zapovjedi je šta da napravi? Pa bi ovaj ajet bio pojašnjenje možda ove općenitosti koja je prethodno spomenuta. To bi bilo nešto u vezi s ova dva ajeta. Allah ta'ala, Allah, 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 Allah,